Slušate program Evropa sada na Kosovu. Poštovani slušaoci, dobrodošli u novo izdanje emisije Evropa sada na Kosovu, koju ovog puta posvećujemo podršci Evropske unije razvoju kulturnog i muzičkog života na Kosovu. Kao i prethodnih i ove godine, Evropska unija je podržala održavanje festivala jazz i blues muzike na Kosovu. Za ovih 10 godina prodefilovalo je više od 500 muzičara iz svih krajeva sveta, sa svih kontinenta, iz Evrope, iz Amerike. Bili su ovo samo neki od akcenata današnje emisije, opširnije u njenom nastavku. North City Jazz and Blues Festival u Mitrovici je internacionalna manifestacija koja je svojim kvalitetom i programom zadovoljila pa čak i prevazišla mnogo popularnije festivale sličnog ili istog karaktera u svetu. U tome je neprocenjivo važna bila nesebična podrška Evropske komisije koja je shvatila značaj i veličinu ovakve kulturne manifestacije i u potpunosti pomogla da ovaj festival zadovolji najzahtevnije svetske standarde, kaže Ljubiša Bačarević, član organizacionog tima Jazz and Blues festivala koji se svake godine održava u Zvečanu. Moram da kažem da je festival u ovom formatu u kome sada ga organizujemo datira od 2003. godine, a inače se on je logičan nastavak jazz festivala koji je prvi put bio osnovan 1989. godine u Mitrovici. Počeli smo dosta skromno, znači nismo imali dovoljno ni sredstava, niti smo imali mrežu kontakata. Jazz and Blues Festival North City je ove godine proslavio svoj jubilej 10 godina postojanja. Stanovnici severa Kosova za to vreme imali su priliku da vide i čuju više od 500 muzičara iz celog sveta. Za ovih 10 godina prodefilovalo je više od 500 muzičara iz svih krajeva sveta, sa svih kontinenta, iz Evrope, iz Amerike, imali smo ljude iz zemalja u okruženju, naše drage goste, prijatelji iz Beograda, tako da možemo da se pohvalimo da festival ima pun internacionalni karakter. Vasilij Adžić je član organizacionog tima festivala, ali i svesrdni ljubitelj kvalitetne muzike. On govori o uticaju ovog festivala na kulturni život severa Kosova. Mislim da je od velikog značaja iz razloga zato što se lično na neposredno upoznaju svetski muzičari i svetski kvalitet u, kako da kažem, okruženju koje je tvoje, da izađeš iz stana, odeš 10 minuta znači do sale, platiš bednih 250 dinara ili 500 dinara i gledaš Larry McCrea ili gledaš Larry Carltona koji je čuvena zvezda džeza, kog ne možeš nigde u Evropi da gledaš ispod 25 eura ili ne znam već koliko. Za to vreme, novembar u Prištini je protekao u znaku džeza. Na šestodnevnom festivalu su gostovali poznati bendovi iz Evrope i Amerike. Domaći ljubitelji džeza, ali i gosti bili su jedinstvenog mišljenja da je ovo bila sjajna prilika za razmenu iskustava u jednom posebnom muzičkom žanru kao što je džez. Checco Fornarelli, italijanski džez muzičar iz grupe Trio Fat, kaže da je imao priliku da se upozna sa posebnom džez kulturom na Kosovu. Vi imate posebnu muzičku tradiciju koju ste ugradili u džez. I mi, kao mediteranci, kultivišemo istu tradiciju u našoj muzici. Ova melodija je prisutna i u mojoj muzici, tako da smo mi muzički veoma bliski. So we are close. Poseban muzički događaj predstavljalo je i gostovanje u Prištini slovenačke grupe Laibach, koje je poput jazz festivala potpomognuto od strane Evropske unije. Pitali smo članicu benda Laibach, Minu Schriller, kako se osjećala na prvom koncertu koji je ova grupa imala na Kosovu. Well, I feel that I'm in a different country. Svesna sam da sam u nekoj posebnoj zemlji, koja je na neki način mnogo povezanija sa Slovenijom nego druge zemlje. Muzička scena Kosova dobila je nove impulse nakon ovih događaja. Njihovi organizatori već sada počinju da razmišljaju o narednoj godini i novim gostovanjima najpoznatijih evropskih i svetskih bendova. Let's say many others.
Poštovani slušaoci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za danas. Ja sam Dijana Simijonović i pozivam vas da budete uz program Evropa sada na Kosovu i naredne nedelje. Do slušanja.